Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U Staroj Pazovi danas je održana treća po redu sednica Skupštine opštine Stara Pazova u aktuelnom sazivu. Na dnevnom redu je između ostalog bio drugi rebalans budžeta opštine za tekuću godinu koji sad iznosi 5,4 milijarde dinara. Odbornici su usvojili i predloge rešenja o razrešenju i imenovanju jednog člana Upravnog odbora preškolske ustanove Poletarac kao i imenovanje članova školskih odbora u Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Također je usvojeno i rešenje o imenovanju Komisije za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Stara Pazova, kao i imenovanje Komisije za sprovođenje postupka javnog nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Odbornici su usvojili predlog odluke o utvrđivanju naziva ulica, trgova i zaselaka. Većinom glasova su imenovani nadzorni i upravni odbori Centara za kulturu i za socijalni rad. Razmatralo se i o programima poslovanja javnih preduzeća, čistoća, vodovod i kanalizacije, toplana i urbanizam. Poslednja, 21. tačka dnevnog reda, odnosila se na odbornička pitanja i odgovore koji su se ticali gradnje vrtića u Starim Banovcima i u Novoj Pazovi, opštinske imovine, stadiona, Feniksa i jedinstvo, ulične rasvete, prevoza, pijaće vode, besplatnih udžbenika i vrtića, zagađenja vazduha. Odbornici opozicionih stranaka imali su primedbe na više od 10 tačaka dnevnog reda, a pogotovo su izrazili neslaganje sa usvojenim rebalansom budžeta za ovu godinu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na otvaranju obilaznice oko Gornjeg Milanovca u dužini od 9,7 km da je takovski kraj dobio modernu saobraćajnicu koja izgleda kao u Austriji ili Švajcarskoj. Posle svečanosti otvaranja obilaznice oko Gornjeg Milanovca Vučić je rekao, odgovarajući na pitanje novinara da li će prisustvovati sednici parlamenta, rekao da su oni koji su je zakazali rekli da nije dobrodošao i da nije poželjen. To nije pitanje moje dobre volje. Ja sam čeznuo, želeo i nudio se da prisustvujem tome, ali poslanici koji su tražili raspravu o litijumu rekli su ne. Samo da ne budem prisutan po temi litijuma. Pa sam ja išao i u Mali Zvornik. U Loznici sam 7 dana bio, u Ljuboviji sam bio čekajući samo da dođu da razgovaraju. Bežali su od mene kao đavo od krsta, rekao je Vučić. Područje Jablanice i Konjica pogodila je teška elementarna nepogoda. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez rekao je da je nezvanično dobio informaciju da je 20 osoba poginulo u poplavama i odronima u opštini Jablanica na severu Hercegovačko-Neretvanskog kantona u Bosni i Hercegovini. Zvanični podaci koje je izneo šef odeljenja za odnose s javnošću Darko Jukan glase da je u Jablanici najmanje 14 mrtvih. Fotografije iz Jablanice su dramatične. Kuće se nalaze pod vodom, a veliki broj vozila je odnela vodena bujica, dok je ceo put kod Komadinovog Vrela voda odnela. Završena je hitna sednica vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Na celoj teritoriji federacije proglašeno je stanje elementarne nepogode. U narednih 7 dana maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina na pumpama u Srbiji bit će skuplje za 1, odnosno 2 dinara. Cena dizela bit će 191 dinar za litar, dok će benzin BMB 95 koštati 178 dinara. Cene goriva se menjaju svakog petka u 15 časova. Zanimljivo pesničko veče održano je sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi, gde su se na dečijem odeljenju okupili najmlađi pesnici iz 3 osnovne škole iz Stare Pazove i predstavili svoje pesme na temu detinjstva. Manifestacija Pesnici Vesnici održana je već 5. put. Organizatorka je bibliotekarka Marija Vučković, koja kaže da su sama deca je podstakla na ovo, jer oni su dolazili u biblioteku i pokazivali svoje stihove. Ove godine bilo je prijavljeno oko 40 mališana koji su predstavili svoje stvaralaštvo u prisustvu brojnih roditelja. Raduje činjenica da svake godine dolazi sve više malih pesnika, tako da postoji predlog da sledeća manifestacija Pesnice Vesnici bude organizovana u većem prostoru.
U Novoj Pazovi na platou ispred Kulturnog centra sutra, dakle 5. oktobra sa početkom u 19 časova, biće održana 12. po redu manifestacija Dani doseljenika. Manifestacija je posvećena čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem, konkretno u Novu Pazovu nakon Drugog svjetskog rata. U programu će nastupiti Novopazovačka kulturno-umetnička društva Mladost i Sveti Sava sa koreografijama i pesmama i sa svih krajeva gde živi srpski narod, a predstavit će se veliki broj igrača. Nakon nastupa folklora, prisutne će od 20 časova zabavljati pevač Jovan Perišić, a ulaz za sve posetioce je besplatan. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Konjički klub Konverzano iz Surduka sutra organizuje tradicionalno takmičenje paradnih konjičkih zaprega od 12 časova na terenima fudbalskog kluba Borac Surduk. Manifestacija okuplja više od 100 takmičara sa teritorije cele Republike Srbije, kao i veliki broj gostiju i posetilaca. Ovo je jedna od najmasovnijih fijekerijada u čitavoj Vojvodini. Ovogodišnji događaj uveličeće folklorni ansambl kulturno-umetničkog društva Branko Marković, kao i tamburaški orkestar De Mamiro. Generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Za vikend se u Big Pazova centru u Novoj Pazovi organizuje Ukus Fest. To je manifestacija kontinuiranog karaktera, ideja koja promoviše poljoprivrednu proizvodnju, preradu i prodaju u formi modernih prezentacija hrane. 5. i 6. oktobra svi posetioci imaće priliku da uživaju u domaćoj kuhinji i savršenim ukusima domaćih specijaliteta – kolača, meda, sira i likera. Novak Đoković igraće u drugom kolu Mastersa u Šangaju protiv Amerikanca Alexa Mikkelsena, koji je danas u prvom kolu pobedio Kineza Juan Choqueta Bua sa 6-3, 6-4. U subotu 5. oktobra, dakle sutra, odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove otvaraju novu sezonu Superlige Srbije i to na svom terenu. U prvom kolu ovog prestižnog takmičenja domaći tim će se sastati sa starim rivalom, ekipom Srema iz Sremske Mitrovice, u dvoboju koji obećava mnogo uzbuđenja. Ekipa iz Stare Pazove u ovaj meč ulazi u gotovo kompletno promenjenom sastavu. Iako su mnogo iskusne igračice napustile tim, stručni štab i rukovodstvo kluba uvereni su da će novi sastav doneti svežinu i energiju te pružiti dobre igre i rezultate tokom sezone. Za odbojkašice Jedinstva početak sezone u Superligi jeste i prilika da se pokaže njihova snaga i potencijal, dok je za navijače ovo šansa da podrže mlade nade na njihovom prvom testu. Utakmica u subotu zakazana je za 19 časova. Ovog vikenda staropazovački klubovi igraju utakmice 8. kola. U okviru Srpske lige Grupa Vojvodina u nedelju 6. oktobra Podunavac u 10 časova gostuje u Novom Sadu, gde će igrati protiv Kabela, dok Omladinac u 11 časova dočekuje Slobodu iz Donjeg Tovarnika. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički u subotu dočekuje Mladost iz Bačkog Jarka. Jedinstvo igra u Ogaru protiv Šumara. U nedelju će se u Golubincima igrati opštinski derbi. Jadran će snagu odmeriti sa Dunavom iz Starih Banovaca. U okviru Sremske lige Sremac u nedelju 6. oktobra dočekuje Krušedol. Utakmice počinju u 15:30. U okviru 4. kola Superlige Srbije u Kuglanju, Jadran u subotu u 16 časova dočekuje ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Vojvodina je druga na tabeli, dok je Jadran na 9. mestu. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično s kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini 10, a najviša 18. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.